subotu, ambasador Republike Austrije u Beogradu, dr. Klemens Koja, posjetio je Suboticu. Gradonačelnik Subotice razgovarao je s ambasadorom o investicionim potencijalima grada, otvorenosti i spremnosti za moguća austrijska ulaganja, kao i o položaju austrijske, to jest nemačke nacionalne manjine, u subotičkom multikulturalnom i multinacionalnom okruženju. Ovo nije prva prilika da se mi susrećemo, ali je prva prilika da se vidimo u Subotici, da predstavimo ono što su potencijali našeg grada, ono što Subotica kao grad ima da ponudi i ljudima koji su iza vas, dakle turistima, ima da ponudi i ljudima iz sveta privrede. Naravno da smo iskoristili priliku da upoznamo ambasadora i sa onim što je karakteristika Subotice, a to je ta jezička posebnost, jedan multinacionalni, multietnički kontekst u kojem mi svakodnevno živimo. Jedna činjenica da u ovom gradu funkcioniše jedna mala nemačka manjina koja, koliko sam ja čitao, ima sva prava, koja je zadovoljna sa onim što ima u ovom gradu, i mogu da kažem sa moje strane jedna dobra prilika da sugerišemo njegove ekscelenciji da je Subotica prepoznata od strane mnogih zemalja kao grad koji ima povoljno poslovno okruženje, pa se tako nadam da će u budućnosti i austrijski investitori pokazati interes da budu naši gosti i da postanu Subotičani. Austrijski ambasador, vrlo zadovoljan sam da mogu da prvi put posetim Suboticu na zvanični način. Vi znate bolje nego mene da ima mnoge veze, istorijske veze između Subotice i naša zemlja. Imamo dobra saradnja danas, imaju nekoliko investitori, austrijski investitori u vašem gradu, i mislim i siguran sam da će biti više u budućnosti. Dosta optimistan sam da Srbija će dobiti status kandidata kraja godina, i Austrija je vrlo pozitivan na industrijski aspekt. Na produktnoj berzi u Novom Sadu u periodu od 12. do 16. septembra realizovan je promet od svega 524 tone robe, što je za čak 73% manje od obima prometa u prethodnoj nedelji, dok je finansijska vrednost prometa iznosila 12 miliona dinara, što je za 72% manje nego prethodne nedelje. Prva trgovanja kukuruzom pre nedelju dana realizovana su po ceni od 18,10 dinara za kilogram, da bi u nedelji za nama cena kukuruza ovogodišnjeg roda pala na prosečan nivo od 17,54 dinara po kilogramu. Cena na početku nedelje startovala je sa nivoa 17,80 dinara za kilogram, dok je nedeljno trgovanje zaključeno po ceni od 17,30 dinara za kilogram. Od sredine nedelje trgovanje je skoro potpuno stalo, s obzirom da je posle toga realizovan još samo jedan kupoprodajni ugovor. Realna je procena da će cena oko 16,5 dinara po kilogramu biti ta očekivana ravnotežna cena koja bi mogla ozbiljnije da otvori ovo tržište i intenzivira trgovanje. Cena pšenice je toliko stabilna da ovo tržište daje dobru osnovu za dugoročne projekcije cene hleba i ostalih proizvoda viših faza proizvodnje, a cena iznosi 18,90 dinara za kilogram. Kako odmiče žetva, tako cena soje raste. Soja se preko novosadske berze prodavala po prosečnoj ceni od 38,52 dinara za kilogram, što je u odnosu na prethodnu nedelju rast od 4,5%. U okviru projekta Mentori ženskog preduzetništva, Nacionalna agencija za regionalni razvoj i Udruženje poslovnih žena Srbije objavila je javni poziv za izbor 10 preduzetnika, odnosno preduzetnica, koji će pružati usluge mentoringa. U okviru ovog projekta izabraće se i obučiti 10 preduzetnika ili preduzetnica koji će pružati pomoć preduzetnicama koje su u početnoj fazi poslovanja ili imaju poteškoće u vođenju sobstvenog posla. Budući mentori treba da aktivno upravljaju privrednim subjektom koji je u njihovom većinskom ili manjinskom vlasništvu, odnosno da su na rukovodećim funkcijama privrednog subjekta. Također, budući mentori treba da vode sopstveno poslovanje najmanje 5 godina, budu spremni da prenesu svoje znanje i iskustvo i imaju pozitivan stav i veruju u svoje ideje. Izabranih mentora imaće priliku da pohađaju obuku za mentore na osnovu metodologije koju je Nacionalna agencija za regionalni razvoj razvila sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju, kao i da budu deo evropske mreže mentora
ženskog preduzetništva. Takođe, izabrani mentori imaće priliku da promovišu svoje poslovanje učešćem na konferencijama, seminarima i sajmovima u zemlji i inostranstvu i da prenesu svoje znanje i iskustvo preduzetnicama i na taj način doprinesu razvoju ženskog preduzetništva i uopšte ekonomskom razvoju Srbije. Rok za slanje prijava je 7. oktobar, a više informacija mogu se dobiti u Nacionalnoj agenciji za razvoj ili slanjem e-maila na adresu www.em@narr.gov.rs. Pre dve godine Udruženje građana Srbija u pokretu otpočelo je realizaciju projekta Ne primam mito, radim za platu, sa ciljem da smanji korupciju u zdravstvu putem osnaživanja kapaciteta civilnog društva, zdravstvenih institucija i organa lokalne samouprave za borbu protiv korupcije. Projekat je realizovan u dve faze, prva u Beogradu, a druga u Užicu, Vranju, Zaječaru, Zrenjaninu i Subotici. Rezultati su prezentovani na današnjoj završnoj konferenciji. Ono što smo uspeli za ovih godinu dana jeste da edukujemo predstavnike lokalne samouprave, zdravstvenih institucija i socijalnih ustanova da prepoznaju šta je to korupcija, da se bore protiv korupcije, da nagovorimo građane da prijavljuju korupciju i naravno da u dijalogu sa lekarima uspostave neki bolji odnos upravo sa zdravstvenim sektorom, da i sami građani prepoznaju šta je to korupcija i da znaju da odlaskom kod lekara ne treba da pripremaju nikakve poklone, koverte sa novcem i tako dalje, jer već dovoljno plaćaju zdravstvene usluge kroz svoje zdravstveno osiguranje. Uspeli smo da od ovih 5 gradova u 3 grada sprovedemo akciju do kraja. Dakle, prikupljeno je preko 2.500 potpisa u svakom gradu za usvajanje antikorupcijske povelje u tim gradovima. Nažalost, u Subotici nismo uspeli. U Subotici je prikupljeno svega 708 potpisa i uspeli smo u 3 grada od ovih 5 gradova da uspemo da nagovorimo lekare da stave beč ne primam mito, radim za platu, gde su u tim zdravstvenim ustanovama, pričamo o primarnom sektoru, dakle o domovima zdravlja, čak više od 50% lekara pristalo da stavi bedž i da ga nosi kao primjer dobre prakse. Znači, mi nismo želi da pokažemo da su lekari korumpirani i da uzimaju mito, već samo da pokažemo da postoje dobri lekari koji rade za platu i koji ne traže nikakvu dodatnu nadoknadu za to. U Subotici od nekih 150 lekara u domu zdravlja u Subotici, u svim jedinicama, svega 47 lekara je uspelo da stavi taj bedž, odnosno uspeli su da ispune tu izjavu, drugi nisu hteli da čuju za to. Projekat koji je finansijski podržala Evropska unija će biti nastavljen osposobljavanjem sajta Srbija u pokretu, na kome će građani moći da prijavljuju slučajeve korupcije u zdravstvu kao i da ukazuju na neadekvatan odnos lekara prema pacijentima. Ministar pravde u Vladi Republike Srbije Snežana Malović izjavila je da danas počinje primjena novog zakona o izvršenju i obezbeđenju, što će doprineti da celokupni sudski postupak traje najduže 2 godine. Malović je u izjavi za agenciji Tanjug navela da će višemesečno, a nekad čak i višegodišnje izvršenje sudskih odluka postati prošlost, jer će novi zakon o izvršenju i obezbeđenju ubrzati izvršenje sudskih odluka, ali i potraživanje javnih preduzeća po dugovanjima građana. Izvršni postupak po prirodi stvari treba da bude hitan. Primenom novog propisa više se neće narušavati prava stranaka koja su dovodila do pravne nesigurnosti, ukazala je Malović. Ona je naglasila da bi primena ovog novog zakona trebalo da privuče i strane investicije, budući da je funkcionisanje pravne države i izvršenje sudskih odluka jedan od najvažnijih uslova za to. Prema njenim rečima, zakon će stupiti na snagu fazno, a prva primjena se odnosi na pravne lekove i to tako što žalbe postaju prigovori o kojima odlučuju prvostepeni sudovi, a ne viši sudovi kao do sada, dok će se odredbe koje se odnose na privatne izvršitelje primjenjivati od sljedeće godine. Fond za mlade talente Srbije raspisao je danas konkurs za stipendiranje najboljih studenata završnih godina osnovnih, diplomskih, master i integrisanih studija, a rok za prijavu je 7. novembar. Kandidati moraju da imaju državljanstvo Srbije ili status izbeglice, a pravila konkursa predviđaju da su u školskoj 2011. i 2012. upisali završnu godinu osnovnih, diplomskih ili integrisanih akademskih studija. Osim toga, studenti završnih godina osnovnih i integrisanih akademskih studija
treba da imaju najmanju prosečnu ocenu 8,5 tokom prethodnih godina studiranja, a studentima diplomskih studija potrebno je da imaju prosečnu ocenu 8,5 sa osnovnih akademskih studija. Kandidati također moraju da imaju položene sve ispite sa svih prethodnih godina studija. Starosna granica za studente osnovnih akademskih studija je 25 godina, dok studenti diplomskih i integrisanih studija mogu da imaju najviše 27 godina, zaključno sa datumom objavljivanja konkursa. Studenti koji dobiju stipendiju na ovom konkursu obavezni su da rade u Srbiji najmanje 5 godina po završetku studija, a visina stipendije biće utvrđena na osnovu sredstava iz budžeta. Vozači u Srbiji od danas su obavezni da u svojim vozilima imaju nove komplete prve pomoći po propisanom standardu, a predviđene kazne su 5.000 za fizička lica i od 60 do 600.000 dinara za pravna lica i naplaćivaće se od 1. oktobra. Cene kompleta, čiji je sadržaj odobrila Agencija za lekove i medicinska sredstva Srbije, variraju u zavisnosti od prodajnog mesta, a uglavnom se kreću oko 2.000 dinara. Prva pomoć moraće da se menja na svakih 5 godina. Ukoliko određenom medicinskom sredstvu istekne rok trajanja, vozači će moći da ga zamene ispravnim proizvodom i ceo set će se smatrati važećim. Bitno je da su sva sredstva u kutiji na broju i da su ispravna, to jest da imaju odgovarajući rok trajanja bez obzira na datum naveden na kutiji. Motociklisti treba da imaju novi komplet sa 12 elemenata, a automobili, teretna vozila i autobusi komplet sa 18 elemenata. Komplet prve pomoći za automobil sadrži zavoje, sterilne gaze, flastere, makaze, igle, PVC kese i rukavice za jednokratnu upotrebu, kao i izotermalni prekrivač, sredstvo za davanje veštačkog disanja i uputstvo za davanje prve pomoći. Vozači mogu da koriste komplete prve pomoći 7 proizvođača, čiji proizvodi zadovoljavaju standarde, a to su Karan Co, Galenica, MBS Tehno, Meditex, Tosama, Evropalek i Altios. U periodu od 12. do 18. septembra na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 18 saobraćajnih nezgoda, od kojih je 10 sa nastradalim licima i 8 samo sa materijalnom štetom. U ovim saobraćajnim nezgodama 6 osoba je zadobilo teške telesne povrede, dok je 11 osoba lakše povređeno. U navedenom periodu sprovedena je pojačana kontrola učesnika u saobraćaju sa akcentom na prekršaje prekoračenja brzine kretanja i nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Tom prilikom je podneto 16 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdat je 41 nalog za uplatu novčane kazne. U toku akcije je sankcionisano 38 prekršaja prekoračenja brzine kretanja i 7 prekršaja nekorišćenja sigurnosnog pojasa. Kontrolisano je ukupno 190 vozača. U toku protekle nedelje vatrogasna jedinica je intervenisala 41 put. Svi požari su bili malog intenziteta i manje materijalne štete. Akcija Evropska nedelja mobilnosti, koja se tradicionalno održava u velikom broju evropskih gradova i koja je posvećena alternativnim vidovima saobraćaja, bit će obeležena 22. septembra u Subotici po 10. put. Generalni pokrovitelj ove akcije je Ministarstvo zaštite životne sredine i prostornog planiranja, Gradska uprava za zaštitu životne sredine, a lokalni koordinator za Srbiju je Društvo ljubitelja biciklizma Jugo Cycling Kampanja i Evropska komisija. Moto ove akcije je alternativna mobilnost, a njen cilj je edukacija građana i promovisanje održive urbane mobilnosti, kao i upozorenje na zagađenje i buku koje proizvode motorna vozila. Ovog dana zatvorit će se ulice Trg žrtava fašizma, Trg Svete Terezije, kao i ulica Dimitrija Tucovića. One će se zatvoriti 21. septembra u 20 časova i otvorit će se 22. septembra u 20 časova. Osim toga, organizovali smo jedan likovni konkurs za predškolsku decu koju na ovaj način želimo da uključimo. Osim toga, pripremili smo CD sa materijalom pod nazivom Saobraćaj obuka za mališane, koji će biti podeljeni u svim obdaništima i u svim školama do 22. septembra i na taj način će vaspitači i učitelji moći da razgovaraju o ulozi i načinu učestvovanja mališana u saobraćaju. Takođe, bit će organizovano i crtanje ispred gradske kuće za mališane iz predškolskih ustanova, a akciju će podržati i deca iz osnovnih škola, Crveni krst, biciklistički klub Spartak, saobraćajna policija i mnogi drugi. Biće izvršeno i merenje aerozagađenja i buke u zoni koja će biti zatvorena za saobraćaj tokom 3 dana, tako da će uskoro biti dostupni i rezultati ove akcije. Naš grad, Subotica,
već godinama pati, kuburi sa problemom zagušenja saobraćaja, a sa druge strane imamo problem lošeg vazduha i preterane buke, pojave preterane buke. I sigurno predstoji nam jedna drastična promjena u politici, u saobraćajnoj politici grada Subotice. To prvenstveno mislim na javni prevoz koji mora dobiti akcenat u smislu reorganizacije čitavog dela, a sa druge strane poboljšanje kvaliteta mogućnosti kretanja za nemotorizovana kretanja. Predlažem da u dogledno vrijeme svi oni koji se bave saobraćajnom politikom na nivou grada da razmisle o tom predlogu da treba na neki način zaokružiti pešačku zonu i upravo ovo što je i Suzana iznela, zatvaranje ulice Dimitrije Tucovića i Rudiće, Dimitrije Tucovića i trgova koje je ona navela, mislim da treba funkcionalno pridodati površine koji su u ulici Dimitrije Tucovića i u ulici Rudićeva. U akciji će učestvovati i članovi kluba ekstremnih sportova koji će biciklističkom vožnjom do jezera Palić i oko njega popularizovati ovaj vid transporta. Mi se obraćamo u jednoj inicijativi koja se zove Critical Mass, odnosno kritična masa. Dakle, reč je o manifestaciji koja se još od 1992. godine održava, a počela je cela akcija u San Francisku, održava se svakog poslednjeg petka u mesecu, a više u Evropi, ono što je nama bliže naravno, održava se jednom ili dva puta godišnje sa ciljem da se biciklisti okupe i da skrenu pažnju u okruženju na potrebe za uređenim biciklističkim stazama, za bezbednosti biciklističkog saobraćaja, za sinhronizaciju javnog prevoza i potrebama javnog prevoza za prevoz bicikala. Kako Subotičani već decenijama gaje evropski trend vožnje biciklom, bit će organizovana i adekvatna izložba pod nazivom Grad biciklista, istorijski, etnološki i umetnički aspekti bicikla u Subotici, koja će u Gradskom muzeju biti postavljena od 3. oktobra do 3. decembra, s tim da će na dan bez automobila građanima biti omogućeno da je posete besplatno. Tradicionalna manifestacija Berbanski dani obeležena je po 22. put ove godine na Paliću. U program svečanog otvaranja manifestacije, koja slavi plodove Subotičke peščare, uključena je izložba voća i povrća na velikoj terasi. A najatraktivniji program dvodnevne manifestacije bio je ceremonijal Vitezova vina, arena za Batkijensis, koji tradicionalno podnose izveštaj o ovogodišnjem rodu gradonačelniku. Kažem da se radujem ovom lepom i pozitivnom raportu iz naših vinograda, iz naših voćnjaka i ono što uvek kažem kada je jedna druga žetelačka manifestacija u pitanju, ovaj grad jeste lep, ima svoju tradiciju, ali ovaj grad ne bi bio to što jeste bez naših njiva, naših vinograda i voćnjaka. Na tome počiva, to je koren onoga što je kasnije stvoreno oko gradske kuće i drago mi je da ovu manifestaciju svake godine iznova upravo tako i doživljavamo kao priliku da mjesec septembar posvetimo vrednim ljudima koji su tokom godine radili u voćnjacima, u vinogradima, gdje su stvarali i pratili rod tokom cijele godine, jer to je neka garancija da ćemo i ove zime piti dobro vino, da ćemo i ove zime imati sa čime da nazdravimo u radosti i želim ono što sam naučio, toliko sam naučio od poljoprivrede, da kad je dobar rod, uvijek treba proizvođačima poželjeti i dobru cenu. Jer nekako se država pobrine da oni uvijek dođu na istom. Kad rodi manje, cene su nešto veće. Kad rodi više, odmah se obaraju cene. Pa ja im želim da ih ove godine isprijati dobar sklad i dobrog roda i dobre cene, pa da to što nešto i zarade ulože ponovo u svoje voćnjake, da garantuju i generacijama koje dolaze iza nas, da će Subotica sačuvati svoju dušu, a ponovit ću, duša je ovog grada na njivama, u voćnjacima, u vinogradima. Berbanski dani okupljaju više hiljada posetilaca iz svih krajeva Srbije i okolnih zemalja, koji su poklonici kvalitetnog vina, gurmanluka i plodova subotičkih hatara.
a celu manifestaciju prati i prepoznatljiv zvuk vojvođanske tamburice. Bazar zdravlja iz nedelje u nedelju obilazi mesne zajednice po Subotici i okolini. Minulog vikenda stanovnici mesne zajednice Kertvaroš imali su priliku da besplatno prekontrolišu svoje zdravstveno stanje. Tu priliku iskoristilo je 70 stanovnika ove mesne zajednice. Tradicionalno, kako naši bazari su već i naši građani su upoznati, radimo pregled lekara opšte prakse, EKG pregled, pregled tenzije i pregled šećera. Današnja situacija je jedna od uobičajenih situacija, nismo našli ništa neuobičajeno. Faktički ovo je jedan savjetodavni bazar gdje se naši sugrađani upoznaju sa preventivnim pregledom kako kod kardioloških bolesti, tako kod regulacije šećerne bolesti. Preventiva je još uvijek tabu tema među našim sugrađanima. Mnogi sugrađani koji dolaze, to im je prvi pregled. Danas smo čuli da prvi put dolaze na merenje pritiska, znači to su sugrađani između 50-60 godina. Danas prvi put uzimaju EKG, tako da ta vrsta svesti o preventivnim pregledama kod izabranih lekara još uvijek nije razvijena kod naših sugrađana i to je i agenda ovih bazara, da kroz komunikaciju naših lekara i našeg osoblja koje je ovde, da ljudi stvaraju polako svest da su preventivne vrsta pregleda, ne na bazarima, nego kod izabranih lekara, jer u stvari izabrani su lekari ti koji će imati krucijalnu ulogu u preventivnim pregledima, da shvate ulogu prevencije u budućem lečenju. Nažalost, svest nas Subotičana nije na potrebnom nivou kada je u pitanju neophodnost preventive u lečenju. Navikli smo da kod lekara idemo samo kada nas boli. A kada bi to radili redovno, bar jednom godišnje, procene kažu u 30% slučajeva lečenje bi bilo znatno uspešnije. Povodom obeležavanja Dana mesne zajednice Kertvaroš u subotu organizovani su sportski susreti. Pored takmičenja u basketu, šahu i bridžu, pripremljen je bogat prateći program u čiju sadržinu su uključene tačke plesnih grupa, nastup mažoretkinje pojedinačnih plesnih izvođača i zabava za najmlađe. Sve u cilju promovisanja fizičke aktivnosti i zdravog načina života. Veoma smo zadovoljni, po prvi put smo organizovali Dan mesne zajednice Kertvaroš, tačnije 3 dana proslave Dana mesne zajednice Kertvaroš. I veoma smo zadovoljni ne samo kako su se građani odazvali, nego kako su prihvatili ove aktivnosti i koje su nam korisne ideje i sugestije dali za naredni zajednički rad. Da vas podsjetim, u petak smo organizovali jednu retrospektivnu izložbu umetničke radionice Medijala. Blizu 70-100 građana, kako sa naše teritorije mesne zajednice, tako i iz grada Subotice ovu izložbu posetilo. Oduševljeni su bili sa igrom svetlosti koje su proizvodile Slančik lampe i uopšte sa kompletnim programom koji je bio izveden to veče. Znači, kultura je veoma dobro prošla. Drugi dan proslave Dana mesne zajednice Kertvaroš smo odlučili da bude dan sportski dan. Danas je 3. dan, evo proslave Dana mesne zajednice Kertvaroš. Izuzetan odziv što se tiče zdravstvene aktivnosti. Sinoć smo započeli proslavu Dana mesne zajednice svečanom sednicom i vrlo uspešnom izložbom, retrospektivnom studio Medijala. Danas, kao što vidite, je proslava Dana mesne zajednice nastavljena jednim sportskim danom. Tu su aktivnosti sportske, znači turnir u basketu je ovde. Zabava za decu, bit će bogat program što se tiče plesnih grupa i tako dalje. Jako nam je bitno da ovim ovakvim danom, proslavom Dana mesne zajednice, približimo ponovo mesnu zajednicu građanima i da ta aktivnost počne dvosmerno da se odvije. Zaista mi je zadovoljstvo da sam ovdje i da vidim ovoliki broj mladih ljudi koji se raduju, druže i bave sportom. I ovih dana sam zaista svojim mislima i akcijama u okviru onoga što preduzimamo na uklanjanju grafita sa zidova u jezgru našeg grada, zaštićenom gradskom jezgru, više dana razmišljam o tome, a šta u stvari raditi da ti mladi ljudi ne šaraju grafite, jer verovatno nije ni smisao ni jedne akcije, pa na primjer ni akcije Očistimo Srbiju, da se Srbija očisti, verovatno je smisao svih tih akcija da se Srbija ne prlja. Ovo je upravo deo jedne celovite priče. Mladim ljudima treba dati alternativu, treba im dati priliku da se ispolje, treba im dati priliku da se bave sportom, da budu srećni i zadovoljni i to je pravi način da svoju sredinu čuvaju, paze, vole.
Nastavlja se akcija obnavljanja sportskih igrališta u subotičkim školama. U sklopu te akcije osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj dobila je novu tartan podlogu na sportskom terenu. Od 2007. godine pokrajinske vlasti uložile su 350 miliona dinara u projekte ove vrste, čiji je cilj da svako subotičko naselje ili škola dobije adekvatan sportski teren, čime bi se izvršilo osavremenjivanje nastave fizičkog vaspitanja. Samim tim, razvijaće se školski sport koji bi kao nekada trebao da bude baza stvaranja novih sportista. Investicija u školi Jovan Jovanović Zmaj koštala je 6 miliona dinara, od kojih je polovinu obezbedio pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu, a drugu polovinu Direkcija za izgradnju grada Subotice. Kada smo pre mjesec i po dana otvarali renovirane prostorije, odnosno slačionice u fizikulturnoj sali ove škole, dogovorili smo se da naredni projekat koji ćemo partnerski realizovati sekretarijat za sport i omladinu vlade, autonomne pokrajine Vojvodine i grad Subotica, bude sanacija ovog otvorenog terena i meni je evo drago što posle mjeseci i po dana imamo priliku i mogućnost da obiđemo radove koje ulaze u neku finalnu fazu. Sljedeće nedelje, dakle u roku od 7 do 10 dana, u zavisnosti od vremena, imat ćemo mogućnost i priliku i privilegiju da zajedno s učenicima otvorimo ovaj teren. Ono što je bitno reći da ćemo time značajno poboljšati uslove za nastavu fizičkog vaspitanja i za rad školskih sekcija, ali ono možda što je i bitnije da ćemo omogućiti svim stanovnicima i radijalce i mesnih zajednica koje gravitiraju ka ovom terenu da u slobodno vreme koriste ove terene. Kao što vidite, velika je površina pod veštačkim materijalom, tako da će pored dva košarkaška terena, odnosno dva obojkaška, ovde egzistirati i rukometni, odnosno fudbalski teren. Mislim da je to jedinstveni projekat u Vojvodini. Do sad smo radili samo košarkaške ili odbojkaške terene, a ovog puta ćemo raditi to na mnogo većoj dimenziji i time omogućiti svim rekreativcima, bez obzira na afinitete, da se ovdje rekreiraju. Pa moram da kažem da ja zaista ne pamtim toliko intenzivan period ulaganja u sportska i dečije igrališta kao proteklih nekoliko godina. Zapravo, cela sportska infrastruktura je posljednji put renovirana otprilike kada je moja generacija, generacija pokrajinskog sekretara, bila u školskim klupama i od tada pa do današnjih dana sve je bilo, realno gledajući, zapušteno. Dakle, vi imate sportske terene koji su propadali svih ovih 20 godina i zapravo je ovo jedno kapitalno ulaganje sa tog stanovišta da ulažemo u neke nove buduće mlade generacije u narednih 20-25 godina. Pa evo, ja kao predstavnik resora za omladinu i sport grada Subotice zaista mogu da se zahvalim i gradonačelniku na svom razumijevanju koje pokazuje za razvoj sportske infrastrukture u našem gradu, pokrajinskom sekretarijatu za omladinu i sport, evo i na 9. i 10. terenu sa tartan podlogom. Moram da napomenim i podsjetim da smo dva terena otvorili na proziciji u osnovnoj školi Sonja Marinković, u osnovnoj školi Mašinski put dva terena, u osnovnoj školi Miloš Crnjanski jedan teren, 10. oktobar jedan teren, osnovna škola Miroslav Antić na Paliću jedan teren. Evo i ovdje sada dva terena, da ne zaboravimo teren sa veštačkom travom koji smo uradili u saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije i Vladom Kraljevine Norveške, renovirali veliki broj fiskulturnih sala, Jovan Mikić, nova fiskulturna sala u nekadašnjem mešticu, u današnjoj školi Ivan Sarić, veliki broj slačionica renovirali, između ostalog i ovdje u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj, kao što ste čuli od pokrajinskog sekretarijata za omladinu i sport, obećali nakon rekonstrukcije slačionica da će veoma brzo u dvorištu ove škole biti renovirani i sportski tereni. U roku od nekih 7 dana ćemo ovdje prisustvovati jednom lepom otvaranju ovih novih sportskih terena i vjerujem da će se kao i nekada ponovo najbolji basket u ovom gradu igrati upravo ovdje na Radijalcu. Šta je od radova preostalo? Ovdje od radova preostalo da se teren iscrta, postave dva koša, naravno rukometni golovi koji će koristiti za mali fudbal. Obuka kandidata za popisivača biće održana od 21. do 23. septembra svakog dana od 9 do 18 časova. Mesta održavanja obuke po mesnim zajednicama objavljena su na zvaničnom sajtu grada. Zbog radova na elektroenergetskim objektima sutra će doći do prekida u isporuci električne energije od 8.30 do 10.30 u Subotici u ulici Jol Ajoša, zgrade brojevi 68, 70 i 72, od 9 do 12 časova u ulicama Iđoška, kraj Beogradskog puta od Stanoja Glavaša prema Iđoškoj, parna strana. Od 11 do 13 časova struje neće biti u Pazinskoj ulici, zgrade brojevi 9, 11 i 13. Zbog radova na vodovodnoj mreži sutra od 8 do 12 časova doći će do prekida u vodosnabdevanju na potezu od ulice Pete Fišandora do Gorenjske.
U sklopu priprema za takmičenje u prvoj ligi, odbojkaši Spartaka su juče u prijateljskoj utakmici pobedili ekipu Gleisdorfa iz istoimenog austrijskog grada rezultatom 3:0. Na međunarodnom memorijalnom turniru Miloša Zelinka u dizanju tegova za juniore, koji je održan u slovačkom gradu Šturovo, takmičari Spartaka ostvarili su izvanredne rezultate. U apsolutnoj konkurenciji juniora pobednik je Rožnji Kervin, dok je treće mesto pripalo Kajdoči Tivadaru. U apsolutnoj konkurenciji takmičara do 14 godina pobednik je Kajdoči Tamaš. U ekipnoj konkurenciji ekipa Spartaka zauzela je drugo mesto. U Ligi Srbije u karateu za muške nade, koja je održana juče u Šapcu, prvo mesto u konkurenciji žensk klubova osvojio je karate klub MP iz Subotice. U istom gradu juče je održan i međunarodni karate turnir, na kome je učestvovalo 250 takmičara. Karatisti MP-a osvojili su 17 medalja, 15 zlatnih i po jednu srebrnu i bronzanu. Na memorijalnom turniru Miloš Delić u Bratuncu takmičari ovog kluba osvojili su 3 medalje, jednu srebrnu i dve bronzane, dok su se sa prijateljskog turnira u Lukavcu vratili sa jednim zlatom. Na bokserskoj reviji, koja je održana u Kiškun Halašu, takmičari Spartaka Denis Mehmetović i Sebastijan Šaćiri pobedili su svoje protivnike istovetnim rezultatom 5:0. Šaćiri je proglašen za najboljeg tehničara na reviji, a meč između Mehmetovića i Alberta Ferenca za najbolji. Vreme sutra znatno hladnije i oblačno sa povremenom kišom, vetar umeren, severni i severozapadni, pritisak ispod normale, jutarnja temperatura 16, maksimalna do 19 stepeni.